Na sjednici štaba za vanredne situacije opštine Arilje glavna tema bilo je vodosnadbevanje sa sistema Rzav koji je jako redovno i dalje nestabilno zbog nedostatka padavina prethodnih dana. U skladu sa naredbom javnog preduzeća Rzav od 8.9.2021. štab je doneo zaključak da se, da kažem, uputi apel stanovništvu za racionalno korišćenje vode za piće, jer upravo evidentno je da ove padavine koje su do sada bile nisu dovoljne za nesmetano snabdevanje pijaćom vodom građana. Shodno tome, javno komunalno preduzeće Zelen iz Arilja opet trudi se maksimalno koliko je u njihovoj moći da izađe svim potrošačima u susret, ali opet kako štab, tako ovom prilikom i lično apelujemo na građane da tu vodu namenski koriste. Same inspekcije će biti na terenu, kontrolisati potrošnju vode za piće i nadam se da ćemo iz ovog perioda izaći sa što manje štete i što manje problema. Još jedna tema bio je nagli skok novozaraženih u Zlatiborskom okrugu pa i u Arilju, gdje je u toku prethodnih 24 časa potvrđen 38 novoinficirani. Što se tiče evidentnog porasta broja zaraženih, to jest COVID pozitivnih stanovnika na našoj teritoriji, štab je doneo i upozorenje i preporuku građanima da poštuju epidemiološke mere koje su aktuelne, koje su na snazi, da nose zaštitne maske, prostorije u kojima se nalaze je potrebno redovno dezinfikovati. Opet, inspekcije će vršiti kontrolu kako privrednih subjekata, tako i javnih ustanova. Molim vas da ikako pokušamo da svi zajedno izbjegavamo okupljanja gdje se nalazi veći broj ljudi. Moramo poštovati mere, na snazi je također poziv svima da vakcinaciju nipošto ne smemo zaboraviti. Arilje je negdje u ovog momenta u proseku što se tiče same imunizacije, ali neka građani nekako shvate da samom imunizacijom štite kako sebe, tako i okruženje oko sebe, tako i članove porodice. Štab za vanredne situacije pratit će dešavanja koje se tiču kako vodosnadbevanja, tako i epidemiološke situacije, spram čega će i donositi preporuke.